Već i vrapci na grani znaju kakvi su oblici prijevoza najzdraviji, kako za pojedinca, tako i za okoliš. Često idem do parkova biciklom i tako, preko mosta i tako. Znači, bicikl je najdraži prijevozno sredstvo? Da. I što manje, što smo rekli, čega? Što manje automobila. Zbog čega? Zato jer automobili zagađuju naš okoliš. Što bismo trebali onda koristiti? Pa bicikle i... I ne bismo uopće trebali toliko puno voziti auto da manje zagađujemo zrak. Pa je bilo prigodno automobilima nasred Henglove ulice u Osijeku napraviti jednu nepremostivu prepreku. Odlučili smo imati malu radionicu s djecom gdje bi ona mogla kroz crtež, kroz 3D crtež uz našu pomoć napraviti prepreke na cesti koje ćemo napraviti tako da izgleda kao da se može se preći preko njih. Imat ćemo tu jedno očište gdje će se oni moći fotkat i dobit će se dojame o 3D neke prepreke na cesti. Ali zato nema prepreke za zdrav način života. Jednom kada bicikl postane primarno prijevozno sredstvo, mnogima je teško zaustaviti se. Od nove godine do sad negdje oko 12.000. 12.000 km? Da, imao sam jednu recimo turneju do Crne Gore, do Budve. Kroz Bosnu, a kroz Hrvatsku sam se vratio. Zašto bicikliranje? Pa zato što je to zdravo i tako volim taj sportski život. A trebate li pak kratki servis ili popravak ljubimca na dva kotača, u Osijeku to možete učiniti u biciklinici u Hutlerovoj ulici. Zapeli ste na mjenjaču, ne znam ti ja šta, zovete mene, ja sredim, pomognem. Tako da servis možete riješiti u nekakvih 2 sata, sat i pol otprilike, a uz neku simboličnu donaciju 20-30 kuna. Neki dan sam dao točak čovjeku, išao, vraćao se za Brno iz Istanbula, pa mu se slomio točak, Bože, sad će uštimo mu žbice, presretan je. Zdrav način života i zdrave životne poruke pronosile su se ulicom Vjekoslava Hengla, koja je od 10 do 14 sati bila zatvorena za promet motornih vozila u sklopu Dana bez automobila, kulminacije Europskog tjedna mobilnosti. Uobičajeno je, znači, na Dan bez automobila zatvaraju se ulice u gradovima. Inače, Europski tjedan mobilnosti, znači, namijenjen je gradovima diljem Europe i šire. To je vodeća zapravo inicijativa Europske komisije kojom se promiče, znači, održiva urbana mobilnost. Pa je u proteklih tjedan dana 20 osječkih organizacija provelo 15 aktivnosti, među ostalima biciklijadu do Kopačkog rita, BMX radionicu u skate parku te promociju čitanja u javnom prijevozu. Kako bi se podržala održiva i zelena mobilnost, GPP je za vrijeme trajanja programa Dana bez automobila osigurao besplatan tramvajski prijevoz, ali i besplatnu vožnju gradskim biciklima.